Kako sprečiti učestale saobraćajne nezgode izazvane brzom vožnjom i pod dejstvom alkohola sa smrtno stradalim na području Gradiške i Srpca? Ovo su pitanja na koja su inicirani od policijske uprave Gradiška. Odgovor pokušali da daju predstavnici ugostitelja, inspekcijskih organa i Centra za socijalni rad. Od početka godine na drumovima Gradiške i Srpca smrtno su stradale 4 osobe. Pa govori nam upravo to da je alkohol jedan od glavnih uzroka saobraćajnih nezgoda. Mi smo svjedoci da smo izgubili 3 mlada ljudska života u proteklom mjesecu, što je alarmiralo komplet, znači naše službe osim nas. Tu su bili danas na sastanku i predstavnici Centra za mentalno zdravlje, Centra za socijalni rad, predstavnici ugostitelja, taksi službi. U dogledno vrijeme imat ćemo savjet za bezbjednost saobraćaja na području opštine, gdje će prisustvovati predstavnici automotosa i predstavnici autoškola. Na taj način želimo, znači, još jednom da probudimo svijest kod naših građana. Gradske inspekcijske službe sa udruženjem ugostiteljskih radnika dogovorile su kontrole radnog vremena ugostiteljskih objekata i kontrolu točenja alkohola maloljetnim i vidno alkoholisanim licima. U ovom trenutku mislim da sad podjednako je bitno svaki ljudski život da sačuvamo, pogotovo živote mladih, jer moramo da mijenjamo svijest kako bi ti mladi jednog dana uspjeli da budu roditelji, da oni isto na taj način čuvaju zdravlje, mentalno zdravlje svoje djece i same živote. Zato ponavljam opet od početka ono što sam rekao, da bi promijenili neke stvari, mi moramo da krenemo od sebe, jer ne dešavaju se svi problemi u kafani. Naročito ovo alkoholisanje, mi u našem narodu, u mentalnom sklopu, vi znate da imamo i slave i evo imali smo i 1. maj, ništa ne se dešavalo u ugostiteljskim objektima, a imamo te probleme i u saobraćaju i nesreće, nažalost, koje se dešavaju. Znači, ono što je bitno, bitno je promijeniti svijest, a mi smo tu da budemo ti koji će da podrže ovako dobre projekte i koji će da sarađuju, jer ništa nije značajnije od ljudskog života. Pa gledajte, što se tiče odjeljenja za inspekcije, daćemo maksimalnu podršku ovoj akciji i drago nam je što smo pozvani da kao partneri sutra utičemo na to da mladi životi budu spašeni, odnosno da nam se ne dešava ovo što nam se, evo, nažalost, dešavalo zadnjih mjesec dana. Gledajte, mi ćemo vrlo vjerovatno zajedno sa predstavnicima policijske uprave Gradiška raditi vanredne kontrole ugostiteljskih objekata, posebno u nekim noćnim satima, odnosno vjerovatno nakon 10-11 sati, jer nam i zakon dozvoljava da možemo, znači, sankcionisati vlasnika ugostiteljskih objekata ukoliko toče alkoholna pića osobama mlađim od 18 godina, a za osobe koje imaju preko 18 godina, ukoliko im se toči alkohol i ukoliko ih neko poslužuje, a oni su u alkoholisanom stanju, službenici policijske stanice Gradiška će zakonske mjere preduzimati oni. Ali naravno, znači, idemo zajedno sa njima i radit ćemo to, evo, te vanredne kontrole vjerovatno u nekih narednih mjesec i po dana. Od gradske uprave zatraženo da se kod ugostiteljskih objekata označe stajališta za taksi prevoznike kako bi alkoholisani mogli koristiti ovaj vid prevoza. Mi ćemo to ispoštovati, mi ćemo sve isto da pomognem. Sad koliko će to imati sad i mladi, oni će više sjest svoje auto i plat kazne, što će, kad kažeš, neka cijena, ne znam, 10 maraka ili odvezete pune gdje. Pripadnici policijske uprave Gradiška od 25. aprila provode pojačane kontrole saobraćaja na svim putnim pravcima. Za prvih 5 dana akcije 53 učesnika u saobraćaju sankcionisani su zbog prisustva alkohola u organizmu.